Devetnica Velikoj Gospi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Uvodna molitva. Predraga Majko, čuj moje molitve koje ti upućujem kroz ovu devetnicu. Prikazujem ti svoju nakanu i nakane svih vjernika koji zajedno mole u ovom velikom zajedništvu. Ti si naša majka i najbolje razumiješ zašto nam to treba i koliko bi bili sretni ostvarenjem naših želja. Molimo te, uputi naše molitve svome Sinu i neka ih po tebi blagoslovi i usliši po svojoj svetoj volji. Amen. Pripravna molitva. Dođi, duše sveti, napuni srca svojih vjernika i oganj svoje ljubavi užezi u njima. Pošalji duha svojega i postaće i obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu, što je pravo mislimo, i njegovoj si utjehi vas da radujemo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Rajska kruno, rajska slavo, anđeoska Gospo zdravo. Ti si korijen, ti si vatra, s kojih sinu svjetlo zlata. Ti si ljiljan djevičanstva, ti si dika čovječanstva. Zdravo puna svih milina, moli za nas svoga Sina. Amen. Molitva 12. Zdravo Marija. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te je ljubezni Sin tvoj pozvao na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te anđeli uznesoše na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad te sav dvor nebeski okruni na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si s tolikom slavom primljena na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si stavljena na desnu Sina tvoga na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si s tolikim slavljem okrunjena na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si proglašena kćeri, majkom i zaručnicom Božjom na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si proglašena kraljicom svega dvora nebeskoga. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad ti se pokloniše svi anđeli i sveci na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad si određena za našu zaštitnicu na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo,
kad si počela moliti za nas na nebesima. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Blagoslovljen onaj čas, o Marijo, kad nas sve milostivo primiš na nebesa. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Molitva i poticaj, drugi dan. O slavna djevice, koja se na svoju najveću utjehu zavredila umrijeti u nazočnosti apostola i svetaca, izmoli nam kod Boga milost da bude s našim svetim zagovornicima uz nas, dok nam se duša bude dijelila od tijela. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Veličajmo svetu Mariju, uz koju su bili apostoli na smrtnom času njezinom. Radujmo se njezinu slavlju i molimo utješna srca s drugim korom anđeoskim. Uzvišena je bila sveta Bogorodica nad korove anđeoske i na slavu Kraljevstva nebeskoga. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, koji si blaženu djevicu Mariju čudesno primio u Kraljevstvo nebesko, dopusti milostivo da i mi po njezinu zagovoru i njezinim zaslugama sretno dospijemo u ono neizrecivo veselje gdje se ta uzvišena majka s tobom zajedno veseli. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Poticaj. Mnogi ljudi, pa tako i vjernici, imaju određenu odbornost prema utjecanju Majci Božjoj. Pitaju se, zašto se ne bi samo direktno Bogu molio? Takvo razmišljanje nije nužno pogrešno, ali njime gubimo veliku životnu priliku. Učiti kako moliti od Marije i preko nje dolaziti do Boga. Marija je ona koja najbolje od svih ljudi na zemlji i nebu poznaje Isusa i ona savršeno zna kako ga za nešto moliti. Upravo zato je njen zagovor jači nego naš osobni i baš zato nam je itekako potrebna u životu. Amen. Lauretanske litanije. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko Prebistra, moli za nas. Majko Prečista, moli za nas. Majko Neoskvrnjena, moli za nas. Majko Nepovrijeđena, moli za nas. Majko Ljubesna, moli za nas. Majko Divna, moli za nas. Majko Dobrog savjeta, moli za nas. Majko Stvoriteljeva, moli za nas. Majko Spasiteljeva, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna pobožnosti, moli za nas. Ružo tajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kućo zlatna, moli za nas. Škrinjo zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište grešnika,
moli za nas. Utjeho žalosnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice sviju svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Djevice Marije, vazda Djevice, izbavimo od sadašnje žalosti, naužijemo vječne radosti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.